Euzu billahi min šeitanir rađim, bismillahirrahmanirrahim. Zahvala pripada Allahu, salavat i selam našem poslaniku Muhammedu, sallallahu alaihi wa sallam. Braćo i sestre, kad korona jednom prođe i kada sve ovo bude samo prošlost, koje ćemo se sjećati uz Allahovu milost i olakšanje, ako Bog da. Šta učiniti poslije toga? Ono što bih preporučio sebi i vama jeste sljedeći. Da što više budemo u Allahovim kućama, da posjećujemo Allahove kuće i džamije, jer samo pravi vjernici dolazi u Allahovu kuću. A kako to znamo? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, koga vidite da posjećuje džamiju, svjedočite mu da je vjernik. Druga stvar na koju trebamo paziti poslije korone jeste da što više slobodnog vremena provodimo u krugu porodice, da učimo, zajedno činimo ibadete i gledamo koji su to hajrati koji će nam koristiti na dunjalku i na ahiretu, kako možemo biti bolji i kako možemo služiti svojoj zajednici. Treća stvar na koju trebamo paziti i gledati i činiti je poslije korone, ako Bog da, jeste da budemo bolji komšije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, nije od nas onaj od čijeg zla nije siguran njegov komšija. I zato danas ne možemo pokucati na vrata naše komšije, posjetiti ga, sjesti s njim, popiti kafu, ali poslije ovoga, ako Bog da, učinimo to i budimo dobri komšije, jer to je znak Islama i to je put našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Četvrta stvar koju trebamo činiti što više i paziti na nju poslije korone jeste da održavamo rodbinske veze. Znamo iz hadisa kucija da je Allah uzvišeni rekao rodbinskoj vezi kada je stvorio sva stvorenja, onaj ko održava tebe, održava vezu sa mnom. I zato održavajte rodbinske veze. I još jedna stvar na koju trebamo paziti i gledati poslije korone, a to je da činimo što više ibadeta, što više dobročinstva ljudima, jer poslanik je rekao, najbolji od vas je onaj koji najviše koristi ljudima. I zato učimo, čitajmo, koristimo to znanje i gledajmo da izmetimo Allahovim stvorenjima. A najbolji od ljudi je onaj koji ljudima najviše koristi. To je rekao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I zato, braćo i sestre, odlučite danas šta ćete činiti sutra poslije ovog iskušenja. A znamo u Islamu da onaj ko nanijeti dobro djelo, Allah mu odmah upiše to dobro djelo kao da ga je i uradio. A onaj ko ga uradi, Allah mu upiše 10 puta više, pa do 700 puta. I nekome i preko toga, gospodaru, učini nas od onih koji čini dobra djela i koji se klanjaju samo tebi. Allahumme amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.